Za oko 40 dece predškolskog uzrasta i učenika osnovne škole Sava Šumanović područnog odeljenja u Binguli, boravak u ovom objektu tokom predstojeće zime biće mnogo udobniji. Naime, opština Šid konkurisala je kod pokrajinskog sekretarijata za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj projektom za poboljšanje energetske efikasnosti javnih objekata. Zahvaljujući sredstvima iz pokrajina u visini od 4,5 miliona dinara i u ovoj školi instaliran je sistem daljinskog grejanja. Projekat koji smo započeli pre 3 godine polako se približava kraju, tako da je ostalo još samo nekoliko škola u Šidskoj opštini osnovnih u kojima treba da usaglasimo sisteme prelaska sa čvrstog goriva na pelet ili ugradnje sistema peleta u školu kao što je ova, gde do sada nije bilo uopšte centralno grejanje. Pored nabavke nove peći, uređena je i odvojena prostorija za pelet, rekonstruisan je toalet kao i krov u dvorišnom delu zgrade, za čega je iz budžeta lokalne samouprave izdvojeno oko 1.718.000 dinara. Time su stečeni mnogo bolji uslovi za rad i boravak mališana i zaposlenih. Zgrada je dosta velika i stara i bilo je jako hladno. Međutim, evo sada su deca zadovoljna, roditelji, takođe i naši zaposleni, naše učiteljice. U Binguli trenutno živi oko 550 stanovnika. Od samodoprinosa koji su izdvojili i sredstava iz budžeta opštine Šid, tokom proteklog perioda realizovani su radovi na uređenju sela i čišćenja deponije smeća. Ove godine akcenat smo bacili na uređenje školskog igrališta, postavljanje tribina, zaštitnih mreža. Još aktivnosti je tu bilo oko školske toaleta, uređenja, kopanje nove septičke jame, postavljanje prilaznih staza školi, uređenje stepenica. Znači, u nekom smeru mislim da se ove godine i dosta je radilo. Postavljeno je jedno školsko igralište, krečene su kompletno mesne, bedemi na crkvenoj crkvi i bedemi na školskom. To je sve uređeno bilo, tako da smo mislim za ovu godinu dosta uspešno uradili. Tokom posete školi u Binguli, zamenik predsednika opštine Šid sa svojim saradnicima družio se sa mališanima i obećao da će za ovo područno odeljenje biti nabavljen novi laptop. Pored navedenog, najavljeni su i radovi na uređenju atarskog puta.